A gost jutra je Zoran Lakušić, predsjednik odbora direktora regionalnog vodovoda. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa evo, stručne analize pokazuju da je za deceniju i pomorača uslijed vađenja šljunka i pijeska uništena, te da će za oporavak biti potrebno 100 godina. Već smo čuli da to utiče na vodoizvorište. Na koji način? I što je posljedica svega toga? Posljedica svega jeste nekontrolisana eksploatacija materijala iz korita Morače. To je problem koji traje već 15 godina i on je sistemski problem. Institucije sistema nisu imali snage ili nisu imali volje da to pitanje dovedu u onom dijelu kako je to potrebno i kako to zahtjeva. Tamo je napravljen jedan ekocid, to je na potezu od Grbavaca pa do Vukovačkog mosta, gdje je totalno upropaćena i flora i fauna i samo korito rijeke Morače. O čemu se tu radi? Tu je veliki interes građevinskih lobija, odnosno da kažem i građevinske mafije, koji ima interes da nelegalnim putem stignu do velikog profita. Dobit koja se dobija tu je nekoliko stotina miliona evra, a država od toga možda ima neku dobit od 2 miliona evra. Vlada Crne Gore, koja je sada trenutno na vlasti u Crnoj Gori, probala je da se suprotstavi tome, zalećala se, ali se zaustavila. A to dovoljno govori da je građevinska mafija ili građevinski lobi jačio same države. To direktno utiče na vodoizvorište Bolje Sestre iz jednostavnog razloga, jer je sistem podzemnih voda koji povezuje dio zaleđa koji se nalazi vodoizvorište Grbavci sa vodoizvorištem Bolje Sestre ima odvarajuću direktnu vezu, dok ima indirektnu vezu sa Moračom iz jednostavnog razloga da nema direktna dodira, ali se desilo sledeće. Eksperti su proračunali da se smije ići do kote od 10 metara nadmorske visine. Nažalost, oni su probili devastatori tu kotu, tako da imamo da je ta kota ispod i na osnovu toga je stiglo do poremećaja podzemnih voda i imamo razlog smanjenje dotoka vode u samom vodoizvorištu. Oko toga smo imali dosta aktivnosti. Poneli smo preko 200 prijava. Imali smo i kontakte sa Ministarstvom poljoprivrede, sa upravom policije. Predavali smo također i tužilaštvu, ali rezultata nema. Rezultati su izostali. Bez tog rešavanja problema mi nećemo imati nikakav napredak u popravci vodosnabdijevanja, odnosno priliva vode u izvoru Bolje Sestre. Evo, vidjeli smo snimke koje ste nam vi iz regionalnog vodovoda malo čas smo vidjeli, proslijedili sa terena. I da li je onda gospodinu Lakušiću realna bojazan od nestašice vode za Crnogorsko primorje, budući da izvorište Bolje Sestre već odavno nema, da kažemo, dovoljno kapaciteta za našu obalu? Bojazan je velika iz jednostavnog razloga da mi nećemo znati unaprijed kako će biti ljeto. Ono prognoziraju da će biti suvo ljeto sa visokim temperaturama, a to će iziskivati i veće potrebne količine vode. Upravo osnovni razlog i oni koji su krivici, ako ne bude ljetos vode dovoljno za Crnogorsko primorje, upravo ovi devastatori koji su napravili od Morače to što su napravili, a sami tim su nanijeli ogromnu štetu i regionalnom vodovodu, izvoru Bolje Sestre. Ono što mogu reći sljedeće, da mi garantujemo da ugovorene količine vode koje smo slopili sa lokalnim vodovodima, da će biti. A osim toga imamo dodate količine vode. Za njih ne možemo garantovati, jer se svake godine, osim ovih ugovorenih, postoji potreba lokalnih vodovoda i za dodatnim količinama vode. Ono, upoređujući 2021. i 2022. mi očekujemo da će to biti otprilike ista potreba za količinama vode, ali moramo imati u vidu da imamo trend pada, već u nagli trend pada 2005. pa do sada 2022. A u odnosu na 2020.
prvu, u odnosu 2021. u odnosu na 2020. da imamo 30 do 50 litara u sekundi manje vode. Taj trend će se sigurno nastaviti u 2022. godini. Po nekim, sada ona nisu zvaničenja, ali se smatra da će i ove godine biti taj manji dotok. E sad ne znam da li će to biti 20, 30 ili 50 litara, ali upravo zbog ove devastacije imat ćemo stalni pad ako se ne stane na put to građevinsko lobi, odnosno građevinskoj mafiji i ljudima koji rade haos u koritu rijeke Morače. Pa što očekujete? Hoće li to pitanje smanjenja izdašnosti vodoizvorišta Bolje Sestre biti riješeno do ljetnje turističke sezone? I može li se taj kapacitet koji ste pomenuli vratiti na stanje iz 2005? Nije moguće. 2005. je bilo projektovan kada je krenuo da se radi regionalni vodovod. To je bilo 2660 litara na prelivu, odnosno na prelivnom pragu. Mi smo imali 9. augusta 2021. godine da je to bilo 265 litara. Imamo 80% manji dotok vode nego što smo imali na samom početku gradnje regionalnog vodovoda. Da li je to moguće? Ne. Rekli smo prije da bi se vratilo prirodnim putem, potrebno je preko 100 godina. A da li je to moguće priroda? Ne. U kratkom vremenu. Osim, to se mora raditi ljudskom rukom i moraju se raditi odgovarajuće intervencije i one će trajati nekoliko godina. Mi imamo i plan dugoročni, kratkoročni i hitne mjere. Ono što je u ovom trenutku jeste i najbitnije da država smogne snage i da ukloni sve devastatore iz korita rijeke Morače na potezu od Grbavaca do Vukovačkog mosta, da bi mi mogli preduzeti odgovarajuće mjere da se to sanira. Ono što je teže jeste preko eksperata i naučnih organizacija koji se bave ovim problemom, jeste da probamo da vratimo određenu količinu vode koja sad ističe nekim drugim tokovima i da nadimo u samom izvorištu Bolje Sestre. Evo mi ćemo samo zamoliti kolege iz režije da pusti snimke koje ste nam dostavili regionalnog vodovoda, pa da prate priču. A prva faza upravo izgradnje regionalnog vodovodnog sistema kompletirana je završetkom radova na projektu spajanja opštine Herceg Novi na regionalno vodovodno snabdjevanje kao jedine preostale opštine na Crnogorskom primorju koja nije bila direktno priključena na sistem regionalnog vodovoda. Već je spojeno, ali kada će biti pušteno sve to u rad? Tako je. To je poslednja, nažalost, opština, odnosno grad, koji je pripojen na regionalni vodovod. Kasnilo se, trebalo je to 2020. Kada je se stiglo novo rukovodstvo, bio je sporno neki 35 metara, bili su u pitanju imovinsko-pravni odnosi. Mi smo to uspjeli da se dogovorimo, tako da je taj problem otklonjen. A drugi dio koji je, a to je sa spajanjem sa Herceg-Novim, to smo uspjeli. Mi smo pripremili cjevovod koji je bio u dužini 3,2 km. Odrađene su analize. Odrađene su odgovarajuće analize. Imali smo odgovarajuće očišćenje cijevi. Sva ispitivanja su, samo je ostao dogovor sa rukovodstvom Herceg-Novom da vidimo koja je njima potrebna količina vode koju ćemo mi ogovoriti. Nadamo se da će imati razumijevanja rukovodstva Herceg-Novog, da i priključimo Herceg-Novi i da će ljetos poteći voda prema Herceg-Novom i na zadovoljstvo i stanovnika i turista koji bude da boravili u Herceg-Novom. Pokrenut je i tenderski postupak za izgradnju drugog paralelnog cjevovoda regionalnog vodovoda od Budve do Tivca, čime započinjete drugu fazu izgradnje regionalnog vodovoda, ili tako? Da, mi počinjemo drugu fazu i ovo dovoljno govori da regionalni vodovod ima kapaciteta da taj javni interes koji je potreban u Crnoj Gori svakom njenom stanovniku, da povećamo dotok vode, odnosno količine vode kad su u pitanje Tivati Kotorec, jednostavno razloga da se tu rade novi kompleksi, a oni zahtijevaju također i vodu. Tako da ćemo u narednom periodu, mi smo potpisali
ovaj ugovor i to će, ta investicija će koštati nekih 5 miliona evra. Mi to zajedno radimo sa upravom za saobraćaj, gdje radit će se bulevar i u slopu tog bulevara radit će se i regionalni vodovod. I imat ćemo povećanje kapaciteta sa 335 litara na 700 litara u sekundi, što smatramo da može da zadovolji potrebe u narednom periodu Tivta, grada Tivta i Kotora. I to je jedna od veoma značajnih investicija koja će biti na dobrobit svih građana, turista, a na kraju i onog dijela što ćemo imati veće prihode od turizma u budžetu Crne Gore. Gospodine Lakušiću, kakvi su planovi u vezi sa početkom izgradnje treće faze sistema za regionalno vodosnabdjevanje? Ono se tiče teritorije opština Bar i Ulcinj. Kakve dodatne pretpostavke je potrebno ispuniti u tom smislu? Mi smo tu ispunili sve pretpostavke i potpisali smo i odgovarajuće te predugovore sa vladom. Nam je dala saglasnosti da možemo ući u tu treću fazu, a to radimo sa našim prijateljem i renomiranom finansijskom organizacijom Evropskom bankom za razvoj i obnovu, koja nam je dala kredit da možemo raditi i pristupiti izgradnje te treće faze. On obuhvata teritoriju Bara i Lucinja. I to se odnosi na naselja koji dugi niz godina nemaju vodu i to rade pomoću cistirni, se dovozi voda, a nema nijednog vodovoda na tom području. To se radi dobra voda, veliki pijesak i utjeha i u Lucinju to je mjesto Karoviću. Ono Kručevaj. Ono što je tu bitno jeste da ulazimo u jedan projekat gdje ćemo raditi vodosnabdijevanje i komunalnu infrastrukturu. I to je prvi put u Crnoj Gori da će se istovremeno raditi vodovodna instalacija, a također radit će se i za potrebova komunalna infrastruktura. I također imat ćemo za odvod otpadnih vodova vode, imat ćemo izgradnju kolektora, odnosno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To je jedan projekat koji je, mogu reći slobodno, u Crnoj Gori veći projekat koji će biti u narednom periodu. A znači će puno, osobito da na tom prostoru imamo negdje oko 5000 stambenih objekata i taj prostor pokriva oko 30% prostora Bara. Tako da ta investicija će pokazati da smo napravili jedan dobar posao i ono što ulazimo u jedan također projekat da regionalni vodovod se baviti komunalnom delatnosti. To znači da će naplaćivati vodu ne od lokalnog vodovoda, nego od samih građana. Tako da ćemo, nadam se, vremenom i preuzeti sve lokalne vodovode u narednom periodu na području Crnogorskog primorja i da to će biti centralizovano u slopu regionalnog vodovoda. Evo da zaključimo, kada govorimo o turističkoj sezoni, uvijek je važno da napomenemo koliko je realna bojazan od nestašice vode za Crnogorsko primorje i u tom kontekstu možda da izdvojite koji su najveći izazovi u toku ljeta kako bi zadovoljili zahtjeve lokalnih vodovodnih preduzeća za isporukom dodatnih količina, naravno, vode u odnosu na ugovorene. Ono što mogu reći da niko ne može garantovati, najmanja odgovornost jeste na regionalnom vodovodu i na resornom ministarstvu. Adresa je na drugoj strani, na onima koji su to dozvolili da se radi od rijeke Marače, odnosno njenog korita. Da nije taj problem, mi bi danas imali 2000 litara u avgustu mjesecu, kad su krizni ti mjeseci, ali zbog nemarnosti, neodgovornosti građana i ti koji rade, i to nije ljubav prema Crnoj Gori, nego to je zločin prema Crnoj Gori i prema njenim resursima. Bojazan postoji, opet ću ponoviti da one ugovorene količine vode, one će biti sigurno isporučene, a ove dodatne vode ne možemo garantovati. Mi smo napravili jedan odgovarajući plan, to je hitne mjere, gdje smo predložili da se radi jedno mobilno postrojenje kontejnerskog tipa gdje bi vodu iz blizine izvora Bolje Sestre, koja je skoro isto kvaliteta kao i u samom izvoru, filtrirali
i hlorisali, na taj način ubačali u sami sistem. I to je negdje oko 50 litara. A ako bi uradili ta dva sistema, onda bi to bilo 100 litara. U tom dijelu bi mogli donekle reći da neće biti nestašice. Ono što do regionalnog vodovoda će uraditi sve da ne dođe u tu situaciju da nestane voda. Džabe, mi imamo hotele sa 4 zvezdice. Ako nema struju i vodu, mi ćemo otirati turiste, a znamo da Crna Gora ima prihod od 1 milijardu evra i to je veoma značajna cifra kada je u pitanju budžet i finansiranje i servisiranje svih potreba građana Crne Gore. Zato je velika odgovornost na regionalni vodovod, a i na sve u Crnoj Gori, opet ponavljam i ono što apelujem, zaustavimo ekocid koji je u rijeci Morače, jer iz tog razloga imamo i probleme koji su u regionalnom vodovodu na Bolje Sestre, a to može se posle opet reflektovati na samu turističku sezonu. Jeste izazov da smo mi u regionalnom vodovodu se pripremili i radimo svakodnevno na pripremi svojih kapaciteta i svojih postrojenja da ne dođe do nikakvih iznenađenja, odnosno da nećemo imati kvarove u toku ljetne sezone. Gospodine Lakušiću, hvala na izdvojenom vremenu za Dobro jutro Crna Gora. Hvala i bilo mi je zadovoljstvo da sam bio gost u televiziji Crna Gora. Biće prilike i tokom ljeta.